Dosadašnja klinička iskustva i sprovedene kliničke studije pokazuju da infekcijom koronavirusom nije pošteđen ni kardiovaskularni sistem. Oštećenja koja on dovodi manifestuju se oštećenjem srčanog mišića kao i samog endotela krvnih sudova, a mehanizmi nastanka su višestruki. Oštećenje nastaje najčešće putem intravaskularne tromboze koja se dešava u malim krvnim sudovima, tako da imamo dosta pacijenata i sa plućnim embolijama i ishemijskom bolesti srca, a isto tako nastaje oštećenje kardiomiocita invazijom samog virusa. Neka oštećenja ćemo tek kasnije praćenjem ovih pacijenata vidjeti i koliko dovode do narušavanja srčane funkcije, a smatra se da, naročito kod starije populacije, da 3/4 pacijenata budu sa posledicama od ove infekcije, što samim tim i vodi ka tome da se mora značajno voditi računa o stanju srčanog mišića i procenjivati njihova funkcija. Ako nemate sada dovoljno vremena za svoje zdravlje, kasnije ćete morati da odvojite mnogo više vremena i novca za svoju bolest.